Pozdrav za doktora Miroljuba. Pošto sam vidio da Miroljub mnogo kritikuje škole, pa me zanima da li je sporno upisati medresu, fakultet islamskih nauka ili neki fakultet koji se bavi proučavanjima baziranim na religiji. Veliki pozdrav od muslimana iz Bosne. Pa znaš kako, prijatelju, sve škole koje su deo nekog sistema, uključujući religioznog sistema, su problematične po mom mišljenju. Zato što one u sebi uključuju određene tradicije i verovanja koja nisu zasnovana na egzaktnim naučnim činjenicama. Naravno da je medresa mnogo bolja nego da ideš u gimnaziju. To se podrazume, jer u medresi ćeš slušati o Bogu, discipline na visokom nivou. Mislim da u medresama, tim islamskim školama, su dečaci odvani od devojčica, ako sam da ja dobro informisan. Ali tamo postoji disciplina, religiozna disciplina, islamska disciplina, koja je na vrlo visokom nivou. Po meni najbolja škola vezano za religijske studije je škola koja se bavi proučavanjem naučnih činjenica vezano za Bibliju i biblijsku arheologiju i arheologiju Bliskog istoka. Najbolja škola je, koju ja znam, to je pri Hebrejskom univerzitetu u Jerusalimu, znači Hebrew University of Jerusalem, ima jedan odeljak koji se zove Rodberg International School. To je škola na engleskom jeziku, imaju studije i magistarske i obične, ove, bachelor i doktorske, imaju i onaj undergraduate, znači ispod nivoa fakulteta studije. Mislim da oni sad imaju i online studije. Tu se uče stvari vezano za hebrejski jezik, za arheologiju Bliskog istoka, povezano sa biblijskom istorijom. Uči se i taj biblijski hebrejski jezik, koji se malo razlikuje u nekim detaljima u odnosu na moderni hebrejski jezik. Po meni je ta škola najbolja. Ali medresa je bolja nego ova sekularna gimnazija, svakako.